Petovalentnih vakcina trenutno nema na tržištu ni za decu rođenu od 1. novembra 2014. godine, koje su predviđene da imaju u redovnoj vakcinaciji, a ne zna se kada će ih i da li će ih biti, niti za decu koja ne spadaju u ovu kategoriju, te vakcine sami kupuju, rekla je načelnica pedijatrije Doma zdravlja dr. Branislava Stanimirov. Ona je savjetovala roditelje da vakcinišu decu Torlakovim vakcinama, koje ih ima, i štite decu od 6 zaraznih bolesti, kako ne bi dolazilo do epidemija. Također je naglasila da nije bezbedno kupovati vakcine ispod žita, jer mora da se obezbedi hladan lanac distribucije kako se ne bi promenio njihov hemijski sastav, a to je da vakcine moraju da se distribuiraju na temperaturi od 2 do 8 stepeni Celzijusovih. U suprotnom, može doći do ozbiljnih posljedica. Na nedavno održanom sastanku u Institutu za javno zdravlje Vojvodine izneti su podaci da su zbog trenda odbijanja roditelja da vakcinišu decu, statistički podaci za decu rođenu 2013. godine, obuhvat vakcinisane dece pao je sa 97 na 64%, te je došlo do epidemije morbila. Obe doktorke Novosadskog doma zdravlja apelovale su na roditelje da se odazovu pozivima izabranih pedijatara svoje dece da vakcinišu decu, a ukoliko ne budu želeli, moraće da popune obrazac i snose odgovornost za sopstvenu odluku, a što više nije u ingerenciji doma zdravlja.